Zapitamo li se ikada kako se podvodni svet bori sa ledom i koliko mu šteti debeli minus? Šta se dešava sa ribama u vreme niskih temperatura? Reći će nam direktor Naučnog instituta za veterinarstvo, Miroslav Čirković. Dobar i dobro nam došli. Da, hvala. Evo, iznenadile su nas na neki način ove niske temperature. Jako je hladno, Dunav se je zaledio, Tisa, Tamiš i druge reke. Pa šta se dešava sa ribom kada je ovako debeli minus? Pa vidite, niske temperature su prirodna pojava, tako da riba u tekućim vodama nema problema. Već su, već su problemi nastaju na jezerima, barama i naravno na ribnjacima kao veštačkim uzgajalištima. Naroči to je veliki problem kada na, zaleđeni, na zaleđenu ledenu površinu padne sneg, Tada je, tada, je, tada je tamna sredina, nema fotosinteze i dolazi do nestašice kiselnika. Da. E, hajde da pomenemo drugu stv, stranu tih debelih minusa i ovakve situacije i leda. E, privreda ne stoji dobro kada su ovakve situacije u pitanju. E, uvek kada su niske temperature i kada dolazi do formiranja debljeg ledenog pokrivača, A, se dešavaju štete na ribljacima, naročito u objektima gdje je veća gustina. To su zimovnički objekti i objekti sa mladuncima. Tada, dola, a, tad se, tada moramo vršiti a, prosecanje leda gdje treba, treba te otvore praviti u obliku pravogonika sa najbolje stranicom 10 metara sa 2 metra i da bude u pravcu užas, šira strana okrenuta prema vetru jer to onda vetar uh, dalje povećava taj otvor. Ali od uh, svega je najbolje organizovati uh, protok koji ne sme da bude jak da ne bi uh, došlo do ribljeg ustanka. Uh, uh, sam taj ulazak vode otvara deo leda i taj protok omogućuje da nestanu štetni gasovi. Da. E, hajde da, da, da pomenemo ponovo i ribu. E, šta treba učiniti kako bi se e, spasla riba i koje su uopšte posljedice koje nastaju? Pa to u, u, rim, u ribnjacima mora, biti, e, mora se prevenirati, mora se uvek razmišljati da će doći do takvih pojava. Nekada smo mi te oduške pravili sekirama, ali udarac sekire uznemirava ribu, tako da to se sada čini sa motornim testerama. Znači, mora biti jedna uvežbana ekipa. To je jedan neugodan posao gde, je, gde se vrlo često onaj ko otvara te oduške upadne u vodu. Zato nikad ne bi preporučio nikamo je to da radi u dubljim površinama rekama i jezerima koji imaju je veću dubinu. Znači, postoji jedna, jedna realna opasnost da dođe do velikog, da dođe do, do nepoželjnih posljedica po one koji to rade, sprečavaju. Znači, mi moramo otvarati oduške, omogućiti, omogućiti protok, ali za to moramo imati spremnu mehanizaciju koju smo mi već pre nego što su niske temperature a, došle, da je ovaj, servisiramo, da probamo da li je ispravna, tako da zimu, zimu, zima ne sme da nas iznenadi, zima je prirodna pojava. Da. Građani, da li mogu nešto da učine kada je u pitanju riba? Pa najbolje da se u to građani ne mešaju mogu organizovani sportski ribolovci na jezerima koji su obučeni, ali to treba ipak prepustiti ljudima koji, koji znaju taj posao, jer ta građanska želja može nekad da bude za njih pogubna. Da. Za neke segmente je ovaj led poguban i ove niske temperature, ali definitivno možemo zaključiti da za ribu i nije ukoliko vodimo račun. Za, za, ribu, za ribu se može prevenirati i znači s obzirom da je led prirodna pojava, na rekama riba obstaje, to nije nikakav problem. Rekao sam da je to najveći problem za privredu, ali privreda uvek mora biti organizovana da joj se ne dese posledice koje, koje se ipak mogu očekivati. Mnogo vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala.